Učenici iz 28 osnovnih i srednjih škola u Užicu i Tuzli učestvuju u projektu uspostavljanje sistema primarne selekcije otpada u školama u Užicu i Tuzli. Projekat je odobren u okviru drugog poziva za podnošenje prijedloga projekata programa prekogranične saradnje Srbija, Bosna i Hercegovina, koji finansira Evropska unija kroz instrument za predpristupnu pomoć. Projektni prijedlog dva javna komunalna preduzeća Duboko Užice i Komunalac Tuzla prijavljen je u okviru prioritetne oblasti unapređenja produktivnosti i konkurentnosti ekonomskih, ruralnih i ekoloških resursa u prekograničnom području. Cilj je prije svega uspostava primarne selekcije čvrstog otpada u 28 osnovnih i srednjih škola u Tuzli i Užicu, koje ovu vrstu otpada ne tretiraju odvojeno. Cilj ovog projekta jeste da se na licu mjesta, znači gdje se otpad stvara, da se na licu mjesta selektuje, zatim reciklira i da se pokuša izbjeći prekomjerno taloženje otpada i stvaranje divljih deponija. Djeca su usvojila znači taj novi način odlaganja otpada. Oni nastoje da se aktivno uključe u taj projekat, znači i edukacijom po pitanju toga, a naravno i samom realizacijom projekta. Kroz realizaciju aktivnosti tokom 15 mjeseci koliko traje projekat, specifične ciljne skupine stiču znanja o otpadu, načinu njegovog zbrinjavanja i važnosti adekvatnog odlaganja otpada za čovjeka i okolinu. Aktivno na projektu radi više od 300 učesnika. U našoj školi su po spratnosti postavljene kante koje su razvrstane po bojama i gdje učenici selektivno, znači, vrše odlaganje otpada. Od prošle godine dio smo projekta o selektivnom odvajanju otpada. Naš zadatak je da pravilno odvajamo otpad u kante koje se nalaze u našoj školi na svakom spratu. U plavo ide papir, u smeđu ostali otpad, u žutu pet ambalaža i u zelenu aluminijumske limenke. Prema mojim zapažanjima, prema zapažanja znači profesora i direktora ove škole, znači uspješno selektiraju otpad. Također u ovoj školskoj godini vršimo edukaciju učenika o selektiranju otpada i o reciklaži, znači o samom otpadu, šta je otpad. Edukacija se vrši u prvim razredima i u drugim razredima ove škole. Učenici kroz realizaciju projekta postaju pioniri reciklaže u svojim gradovima i državama. Šta ćemo postići ako recikliramo otpad? Recikliranjem osiguravamo očuvanje prirode i prirodnih sirovina, smanjenje onečišćenja zraka, vode i tla, štednja skupe energije i smanjenje deponskog prostora. Zašto recikliramo plastiku? Pet je oznaka za plastične flaše. Od recikliranog plastike možemo dobiti sintetički materijal koji upotrebljavamo za pravljenje pernatih jakni. A možemo dobiti i nove flaše i kante. Vrijeme razgradnje plastičnih materijala traje od 100 do 1000 godina. Zašto recikliramo papir? Recikliranjem papira štedimo šume, jer za svega nekoliko svjetskih knjiga potrebno je posjeći jedno stablo kojem treba 30 godina i više da poraste. Vrijednost projekta je 313.469 eura, od čega je 127.580 eura namijenjeno za provedbu projekta u Tuzli, sa direktnim učešćem tuzlanskog komunalca od 22,8%. Od dobijenih sredstava izvršila se nabavka neophodne opreme za uspješnu realizaciju projektom zacrtanih ciljeva. Pored opreme, pokriveni su i troškovi predviđeni za edukativnu stranu projekta, kao i organizacija ekokampa. I saznanja sa ekološkog kampa smo prenijeli na svoje prijatelje škole, i dalje učestvujemo u sekcijama, trudimo se da i dalje, znači, selektujemo pravilno otpad.
komunalno preduzeće svake sedmice dolazi i odvozi otpad koji smo sakupili i pravilno selektovali. Bila su nam velika podrška na ekološkom kampu. Učesnici smatraju kako su već blizu postizanja željenih ciljeva. Svijest učenika o recikliranju otpada u školama sada je daleko veća od prije samog početka realizacije projekta. Osim dva komunalna preduzeća, u realizaciji projektnih aktivnosti učestvuju i Centar za ekologiju i energiju Tuzla, Regionalna razvojna agencija Zlatibor i Udruženje nastavnika Opstanak iz Užica. Nije sav otpad smeće. Može svako jer je lako.